Povodom održavanja Banjalučkog motofesta u krugu Banjalučke pivare organizovano je druženje bendova Van Gogh i Mureuz. Članovi bendova su obišli pogone pivare i upoznali se sa svim detaljima procesa proizvodnje piva, a imali su i važne poruke za sve ljubitelje njihove muzike. Ovakvi događaji su najbolji način da građane podsjetimo na važnost slušanja dobre muzike, poručeno je na druženju bendova koje je organizovano u prostoru Banjalučke pivare, koja je i jedan od pokrovitelja festivala. Veliko zadovoljstvo mi je da smo u Banjaluci posle x godina. Ovaj skup je jedan od par skupova u regionu koji je zaista i zasigurno najbolji i najgotivniji organizovan i odličan line-up i odlična tehnika i publika uvek zadovoljna ode gajbi. Nekako muzika se budi. Muzika se budi iz duboke tišine, iz dubokog sna. Godine i po za nama koje prošle, godine u kojoj muzika je samovala i tugovala u tišini. Publika sedela na gajbi, mi između četiri zida, evo sad je došlo vreme da se spojimo. Na druženju bendova je poručeno da Banja Luka pored Motofesta ima i najbolju pivaru, a sve to zajedno upotpunjuje doživljaj ljubitelja piva i dobre muzike. Banja Luka je centar Balkana. Banja Luka ima najlepšu i najbolju pivaru na celom Balkanu, jedinu veliku nezavisnu pivaru, to je Banjalučka pivara Nektar pivo. Banja Luka ima najveći motofestival na Balkanu, to je Stršljen Motofest. Banjalučka pivara i Nektar pivo su od početka uz Motofest, zahvaljujući kojem je Banja Luka postala prepoznatljiva u moto svijetu. I meni je mnogo drago kao frontman pivare i direktor Mureuza što mogu danas da ugostim mog prijatelja, pre svega Đuleta, veliku rock zvezdu, da vidi ovu divnu pivaru. Zapravo svi smo pivopije i ova muzika i podrazumeva pivo kao negde dobar spoj kroz simboliku. Poručeno je i da će u budućnosti biti organizovani ovakvi susreti kojima će pored razgovora i učenja o proizvodnji piva i sama organizacija događaja biti postavljena na nove standarde.